Drage moji youtuberi ili gledatelji moga, slušatelji moga YouTube-a, evo mene u Splitu i tu je jedan prekrasni pogled blizu bolnice. Nekad smo je zvali vojna bolnica, u jednoj visokoj zgradi. Pogled sa balkona je stvarno poseban. Dakle, ispred nas je, se vidi Brač, Sutivan, tu je blizu mala tržnica ili kako se u Splitu kaže Pazarić, tu je blizu neki fini restoran makedonske hrane, makedonskog štiha. Tu se još i dalje vidi, ako me oko ne vara, Čiovo, tako da je stvarno pogled fantastičan. Lete golubovi iznad Pazarića, iznad škole i iznad ovog zbilja za Split zelenoga dijela. Tako ima puno lijepih stabala koje su nastali, narasli i daju jednu svježinu i jedan drugačiji zrak. Evo, rano ujutro u Splitu, sve je tiho, sve je mirno i sve je onako kako u Splitu zna biti. Lijepo!